Jer kako uzvišni Allah Jelešanu nama poručuje Ja i vedladina amanu alejkum anfusakum la jadurukum man dalla idha htadaytum. O vjernici, brinite se o sebi. O kakvoj brigi ili brisi nas uzvišni Allah Jelešanu ovdje o posjeća, na kako nas brigu posjeća. Mi se brinimo o sebi kad je u pitanju naš dunjalu, kad je naš u pitanju život na ovome svijetu. I to je kako se dobro brinimo. I više se brinimo nego što treba. Na račun ahireta, na račun naše vječne kuće. Vidi, Allah uzvišeni nama kaže u Kur'ani Kerimu je sajidu bila وَبْتَغِ فِيمَ آتَاكَ اللَّهُ دَارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ وَلَا تَنْسَ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ. Ono što ti je Allah dao, sve ono što ti je Allah dao, s tim nastoj postići ahiretsku kuću. Mi imamo i kuće, i stanove, i vikendice na planinama i na morima. I imamo štedne knjižice i automobile i nema šta od dunjaluka nema. Ali vidite, to sve svoje ima opravdanje ukoliko je ono u funkciji ahiretske kuće. Ako to čovjek gomila i ako čovjek uživa u tome, ne osvrćući se i ne pomišljajući na ahiret i na Allahovu vjeru i njeno čuvanje, to je gola propast. To je gola propast. Jer uzvišeni Allah Dželešanu kaže وَاَنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَ. I trošite radi Allaha na Allahovom putu od onoga što vam je On dao. I nemojte se svojim rukama bacati u propast. Nemojte se svojim rukama bacati u propast. Ako čovjek gomila radi ličnog zadovoljstva, ne pomišljajući da time što je Allah Dželešanu dao, pomogne njegovu vjeru, pomogne je potrebne u Allahovoj vjeri, onda živa propast. A vidi kako Allah uzvišeni opisuje one koji su pravi i pored toga što im je Allah Dželešanu dao i trgovinu i dao im sve od ovoga svijeta, kako Allah Dželešanu u suri Nur kaže stajdu billa ređalum la tulihihim tijaratum vala bejun an zikrillahi ve iqam is salati ve ita iz zakati jehafune jevmen te takallabu fihi kulubu ve arsar. Allah, to su ljudi koje ne može zanijeti, ni zavesti, ni biznis, ni nikakva trgovina. Nikakav biznis, ni nikakva trgovina. Od spominjanja Allaha. Od spominjanja Allaha. A Allah uzvišeni u Kur'anu Kerimu kaže da ljudi, kad ih dunjaluk ponese, kad osjeće se imućnim, da se osile innal insane la yatgha an ra'a ustana. Zaista se čovjek uzobijesti, podivlja, pomahnita, uzjovuni se kad se imućni osjeti. U principu tako je. Ali Allah vidi, spominje ono, pravi on je svoje robove, kaže, to su ljudi koje nikakav biznis ni trgovina ne mogu zavarati, ni zanijeti, ni skrenuti od spominjanja Allaha, an zikrillahi, ve iqami salat, i obavljanja namaza, ve ita iz zekati, od dijeljenja zekata. I to su oni jehafune jeumen, koji se boje dana, kada će se mnoga srca ukočiti i mnogi pogledi razgoračiti. Kada će ljudi u tom trenutku spoznati istinu u čemu su dunjaluk proveli. I kada će spoznati da to što im uzvišeni gospodar dao je umjesto da bude postrek na njihovom putu, da im je to bio kamen spoticanja koji je označio njihovu konačnu i vječnu propast. Pravi, iskreni vjernici, njih ništa ne može zabaviti ni skrenuti
od spominjanja Allaha Đelešanhu, od namaza, od zekata i od stalne pomisli da ima sudnji dan, braćo i sestre. U ajetu kojeg sam proučio kad Allah Đelešanhu kaže ja i odredina amenu alejkum anfusaku, o vjernici, brinite se o sebi. Brinite se o sebi. Šta to znači? Brinite se o svojoj vjeri, čovječe. Brinite se o svojoj vjeri, za koju je poslanik kazao, ona je glavnica naša. Ona je sve naše. Pa suština našeg življenja na ovom svijetu jeste da bismo spoznali uzvišnog Allaha i da bismo ga priznali i da bismo se pokorili njegovim zakonima. Jer kako uzvišni kaže vama halaktu džinne vel insa illa li'abudun, ljude i džine sam stvorio radi toga da mi budu pokorni, da me obožavaju. I mi nismo ovdje da bismo se iživljavali. Allah ne zabranjuje ukrase ovoga svijeta i ljepote ovoga svijeta, ali to ne smije biti primarno. To ne smije biti primarno u životu jednog muslimana. On to ne smije isključiti, ali on mora u svakom slučaju, u svakom momentu, u svakom poslu davati prednost ahiretskoj kući nad dunjalučkom kućom. Vidi, mi napravimo kuću od 100.000 eura, od 200.000 eura napravimo kuću. A kad treba praviti ahiretsku kuću, Allahovu kuću na zemlji kad treba praviti, e onda mi se zadovoljimo sa 100 eura ili sa 200 eura i mislimo da smo preplatili. Mislimo da smo preplatili. A šta je 100.000 eura naspram 100 eura? Šta je dunjalučka kuća u odnosu na ahiretsku kuću? Kako Allahov poslanik alejhiselatu vesselam kaže, spremajte se za ovaj svijet koliko ćete živjeti na njemu. A za onaj svijet koliko ćete živjeti na njemu. Ovdje smo kod dlan od dlan, od danas do sutra. A na ahiretu smo vječno. Pa zato bi trebalo više da se pripremamo za ahiret, da više radimo za ahiret, čuvajući Allahov din, Allahov vjeru, tu Allahov ljepotu. Da smo se spasili sa njom, inša Allah. Žrtvujući se za Allahovu Đelešanhu vjeru, braćo i sestre, mi pokazujemo ljubav prema toj svojoj. Ako malo listamo po biografijama ti ashaba koje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, za koje je rekao da su njegovi ashabi zvijezde na nebu, pa za kojim god pristanete nećete zabuditi. Allah je u svojoj knjizi okarakterizirao kao najbolji umet koji se ikad na zemlji pojavio. Za njih je Allah rekao da je zadovoljan s njima, a oni s njime. A šta to znači? To znači da je najbolja generacija. Brojni su primjeri koji govore o njihovoj žrtvi. Pa da nije bilo te žrtve ashaba i generacija kasnije koje su došle do dana današnjeg, zar bi mi bili to što jesmo, imali to što imamo u svijetu? Kako u jednoj ilahiji se kaže, neko je krv svoju lio da bi ti musliman bio. Koliko je hiljada i stotina hiljada i miliona muslimana prolilo svoju krv da bi sačuvalo Allahov din? E zato kažem, braćo moja, nema čuvanja Islama samo ste s pivom u ruci i samo dolazeći u džamiju. Islam je aktivna vjera. Traži od nas žrtvu. Traži od nas napore. Traži od nas da budemo aktivni da bismo svjedočili Allahovu vjeru. Evo, iza Efendina je proučio jedan ajet na jaci koji je postrek svima nama. A to je vemen ahsanu kavlem mimmen da'a ila Allahi wa amila salihan wa kala innani minal muslimin. A ima li išta ljepše od toga da čovjek poziva Allahu, bilo riječu, bilo djelom, bilo svojim kapitalom, bilo na drugi način, na bilo koji način aktivnosti i žrtve. Ima li išta ljepše od toga nego pozivati Allahu?
činiti dobra djela i za sebe svjedočiti da si musliman. A što znači musliman? Musliman znači, jer tako, onaj koji je pokoran Allahu dželešan. Onaj koji je poslušan Allahu dželešan. Pa ako uzvišeni Allah dželešan mu kaže klanjaj, a ti nećeš da klanjaš. Posti, a ti nećeš da postiš. Dijeli zekat, a ti nećeš da dijeli zekat. Idi nađi, imaš pare, zdravstvo, a nećeš da ideš nađi. S druge strane, ako Allah kaže nemoj činiti blud, a ti činiš nemoj zakidati na vagi, na litru i na metru, dakle zakidati ljude i krasti, a ti to činiš. Ako Allah dželešanu kaže nemoj lagat, nemoj ogovarat i spominje druge grije, a mi to radimo, dakle što je zapovjedio nećemo da radimo, a što je zabranio to radimo, a za sebe kažemo da smo muslimani, pa onda možemo li kazati da smo pokorni Allahu dželešanu? E zato, braćo moja draga i sestre, trebamo se preispitivati, trebamo se korigovati i trebamo biti od onih, koji će u svojoj generaciji i u svome vremenu doprinijeti Allahovoj vjeri. Vidite jednu stvar. U našim žilama kola stotinama godina muslimanska krv. Jer su nam roditelji bili muslimani, djedovi muslimani, pradjedovi muslimani, šukun djedovi i tako dalje. Naše nane, majke, pranane i tako dalje. I da je Allah uzvišen da to nagradi njihovim sebepom, njihovim trudom i angažmanom, mi jesmo to što jesmo. Jel tako? Hoće li naše vlade biti to što jesmo, zavisi od nas. Koliko ćemo se truditi, koliko ćemo se boriti i tako dalje. E zato je na nama permanentna obaveza da se trudimo i da doprinosimo. Jer ako nećemo mi, pa hoće muslimani danski, hoće danci, hoće šveđani, hoće njemci, hoće englezi. Pa pogledajte u Francuskoj, braćo i sestre, na stotine medresa čovječe, na hiljade džamija, islamskih centara i tako dalje i tako dalje. Evo, Mirza Efendija je spomenuo da sam 79. godine Allahovom voljom i milošću osnovu uz pomoć te naše braće u Frankfurtu na Majdi 79. godine prvi islamski kulturni centar za muslimane bivše Jugoslavije. U to vrijeme, dok mi nismo našli prostorije, služili smo sa jednim centrom naše braće Turaka. I imam tog islamskog centra je kazao da oni 79. godine su imali 482 islamska centra u Njemačkoj. Možete zamisliti od danas, od tada do danas koliko oni ti imaju islamski centra. Hoću ovo da kažem. Allah uzvišeni nam nastavlja pred dilemu i kaže ja ejuhel ladine amen. O vjernici. Men yartadda minkum an dinihi sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum fa yuhibbunahu adillatin 'ala al-mu'minina 'izzatin 'ala al-kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata lahum dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu al-fadlul 'azim. O vjernici, ako vi napustite svoju vjeru, ako vi otpadnete od svoje vjere, ako vi okrenete leđa svojoj vjeri, pa Allah će doći s drugim narodima koje će on voljeti i koji će njega voljeti i koji će se žrtvovati i truditi na Allahovom putu i koji se ničijeg prijekora neće bojati. Kome Allah dadne te deređe, taj stepen spoznaje, taj put i taj pravac, to obada, bravo. Dalike fadullah, to je Allah obada. Allah je neizmjerno dobar prema robovima svojim. Ja molim uzvišnog Allaha dželle šanuhu da nas pomogne sa islamom i da islam pomogne s nama.